Sad nam je u nekoj bliže, evo sad gas koji se sprovodi, znači bit će razvođenje gasa po samom mestu. Dalje je nastavak ovog puta prema Maloj Remeti, gde je goretno naselje i jedna izuzetno lepa vinarija, to su Inum i goretno naselje, gde se spaja sa putem koji ide od novog izgrađenog manastira u Bešenovačkom Prnjavoru pa do Beočina.